Poštovani gosti, dobroveče, dobrodošli. Još jedan Telegnj. Zoran Tageltija, predsjedavajući ministarskog vijeća, je vaš i naš gost. Dobro mi došlo. Dobroveče. Gospodine Tageltija, kako vam je u Sarajevo nakon koliko godinu i nešto? Jel? A nešto više od godinu dana. Mm-hmm. Uobičajno, radno. U Sarajevo nisam otišao na godišnji odmor, otišao sam da radim i tako to doživljam. A kako doživljavate, da ja odmah u glavu krenem, kako doživljavate ove prozivke, opozicije pogotovo, da vijeće ministara nikad nije bilo gore, da nisu nikada manje zakona predložili i čak je tražena i vaša ostavka, odnosno ostavka ministarskog vijeća? Uobičajna pozicija. Normalna situacija u kojoj da opozicija pokuša da prikrije svoje probleme, svoj pokušaj da to radi kroz opoziv savjeta ministara, iako je svjestan da apsolutno ne postoji nikakva skupštinska većina koja to može da napravi, što se apsolutno i pokazalo. Mada moramo priznati da u savjetu ministara nije baš uvijek jasna skupštinska većina, iako je ona jako izražena sa stanovišta broja ruku, ali za potrebe pojedinih situacija, pojedinih tačaka dnevnog reda, apsolutno se mijenja raspoloženje. Ono što je problem ovog savjeta ministara ili problem onih koji imaju neki nesporazume sa savjetom ministara jeste što savjet ministara kojim ja predsjedavam apsolutno poštuje Ustav Bosne i Hercegovine i odnos između pojedinih nivoa vlasti Bosne i Hercegovine i onda vi imate od istog trenutka to imaju problem. To je bila neka moja prva rečenica kada sam govorio, obrazlagao svoj ekspoze da će postati ustavno uređenje i odnos između različitih nivoa vlasti. U Bosni i Hercegovini, nažalost, postoje i jedni koji bi da od savjeta ministara prave ono što on objektivno nije, da mu daje ovlaštenja koje on nema, da pokušavaju da radi poslove koje nema, pozivajući se na nekakve ustavne aranžmane koji su bili prije 10, 15 ili 20 godina i nikada nisu dobili podršku u Bosni i Hercegovini. I bilo kakav problem da se u Bosni i Hercegovini desi, bez obzira ko je za njega odgovoran, najlakše je u tom trenutku adresirati ga na savjet ministara koji apsolutno nema nadležnosti. I sa druge strane, isto imate manji zastupljen, vjerojatno broj ljudi koji bi da savjet ministara ne obavlja ni svoje osnovne funkcije, da uzmu neke nadležnosti savjetu ministara, što im se ja ne slažem ni sa jednim ni sa drugim. Prema tome, ja nikada neću, dok sam predsjedavajući savjet ministara, od ovog savjeta ministara tražiti da radi tuđe poslove, neću dozvoliti da ono što pripada naše savjet ministara, da mi radimo svoje da neko za nas radi ili da mi za nekog drugog radimo. I to je u suštini problem komunikacije koje mi u ovom trenutku imamo. I to opozicija koristi. Međutim, čudna je neka kombinacija. Znate, o tome smo se već nekoliko puta razgovaralo ovdje o tome kakva je ta većina u savjetu ministara. Tako da neke inicijative koje su čisto populističke, koje dolaze od strane opozicije, pri glasanju za te inicijative dobiju podršku od onih ljudi koji čine većinu i onda imate jedan dan ili dva dana neke populističke priče, treba ovo, treba ono, baviti se onim stvarima kojima nije u nadležnosti savjeta ministara. Svi ti koji danas govore o tim temama nisu u stanju, odnosno pokušavaju da nametnu teme savjeta ministara, nisu u stanju da riješe nijedan od osnovnih problema za koji su oni nadležni za različite nivoje vlasti. Prema tome, ovaj savjet ministara je apsolutno radio u najtežim uslovima od kada postoji izabrani savjet ministara. Ovo je sasvim sigurno godina koja je najteži period za, možda ne znam da li mogu to potrebi reći, za cijelo čovječanstvo, ali sasvim sigurno nešto sa čim se nije susreo civilizacija u posljednje vrijeme i da je bilo prvo teško se prilagoditi ovim uslovima rada. Ali je činjenica da ništa u Bosni i Hercegovini nije zaustavljeno zbog toga što to savjet ministara nije uradio svoj dio posla. Naravno, u ovoj podjelama između različitih nivoa vlasti ponekad je i građanima i javnostima najvažniji krajnji proizvod, krajnji ono što se desilo, ne apostrofirajući ko je to u tom lancu nije obavio svoj dio posla, a znamo da u većini nekih drugih zemalja fokus je na izvršnoj vlasti, na vladama, da li su to uradili nisu, ali savjet ministara nije klasična vlada, savjet ministara nema ta ovlaštenja koje ima i ne mogu mu se nametati obaveze za koje nije on odgovoran. Vi ste malo prije rekli kako vi ste postavljeni za predsjedavajućeg i da se apsolutno držite Ustava Bosne i Hercegovine.
Najveći strah nekih stranaka u Sarajevu je bio da se Zoran Tegeltija neće držati ustava. To su vam spočitavali i zbog toga je čak bilo i odlagano vaše imenovanje u Savjet ministara. Pa valja svima jasno da ja dolazim iz političke opcije koje se pridržava ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine i naše stalno je nastavljanje da se pridržavamo ustavnog Bosne i Hercegovine. Građani Bosne i Hercegovine, kada se probude ujutro naredni dan, mogu sasvim biti sigurni da Savjet ministara nije donio ni jednu odluku koja je u suprotnosti sa ustavnom zakonima Bosne i Hercegovine. Vi sjećate se u Republici Srpskoj da smo morali da čekamo da se pojavi službeni glasnik Bosne i Hercegovine, da vidimo da li je neku odluku donesena, a uglavnom protiv Republike Srpske. Danas ovaj savjet ministara ne donosi odluke ni protiv Republike Srpske, ali isto tako ne donosi ni protiv Federacije Bosne i Hercegovine, niti Brčkog distrikta. I mi ćemo na tome insistirati. Ja mislim da u Bosni i Hercegovini najveći je problem u tome što neki pojedinci, neke političke partije sanjaju ustavne aranžmane neuspješno završene, sanjaju neke buduće ustavne aranžmane. I to niko nikom ne brani. To je dio politike. Ali mi se moramo baviti onim realnim životom, moramo rešavati probleme, moramo praviti kompromise, dogovore u skladu sa sadašnjim ustavnim rješenjem. Ali ako nekad građani Bosne i Hercegovine prihvate neko novo ustavno uređenje, bez obzira kome će se to dopustiti ili ne, ali kroz unutrašnji, naravno, dogovor u Bosni i Hercegovini, onda će to biti novo ustavno rješenje, to će biti nove obaveze i za neki novi savjet ministara, i za neke nove vlade i entiteta, kao i za parlamenta. Gospodine Tegeltija, ja vas molim da, meni je to jasno, ali zbog naših gledalaca ponekad imam osjećaj da vas porede sa Plenkovićem i sa Anom Brnabić, i da se od vas očekuje ono što radi Plenković u Hrvatskoj ili Vučić i Brnabić u Srbiji, uopće nije bitno. Pojasnite koja je razlika? Ogromna razlika. Ogromna razlika. Sve ključne oblasti života u Bosni i Hercegovini nalaze se u nadležnosti entiteta. Privreda, obrazovanje, zdravstvo, unutrašnji poslov. Ima, naravno, policijske agencije. Ima savjet ministar neke svoje nadležnosti i u ovim oblastima. Ali ključne odluke, ključne obaveze i prava nalaze se upravo u entitetima. Mm-hmm. Danas imate situaciju kada savjet ministara ima budžet, ne može da ga poveća. Mm-hmm. Ne može da se zaduži zbog pandemije. Ne može da kaže da se pojavi na međunarodnom tržištu pa kaže evo uzet ćemo novac pa da riješimo neke probleme u privredi. Sve to u nadležnosti entiteta. I zbog toga je ta ogromna razlika. I sad kada vidi, gledajte, da vlada Hrvatske, vlada Srbije povlači poteze, povlači novac od Međunarodnog monetarnog fonda, od međunarodnih finansijskih institucija, to i mi radimo. I ja donosim te odluke. Ministar Bevanda potpisuje to. Taj novac dolazi, ali taj se novac u cijelosti stavlja na raspolaganje Republike Srpskoj federaciji i Brčkom distriktu. Sve mjere koje smo mi uradili, recimo, bili preko 700 miliona eura obezbeđeno sredstava u prvim pregovorima sa međunarodnim finansijskim institucijama. Od tih gotovo 700 miliona eura Međunarodni monetarni fond, Svjetska banka, Evropska komisija, tako dalje, nijedan euro, da ga ne pregovorimo, jedna konvertibilna marka, nije došao budžet institucija u Bosni i Hercegovini. Niti smo mi taj jedan marku ili mogli da upotrebimo i da potrošimo. Sve to je bilo u nadležnosti nadležniteta. Zbog toga sam ja od samog početka insistirao na čvrstoj saradnji sa premijerima entiteta. Prvi moji sastanci bili su sa premijerima entiteta i mislim da je to dobar način saradnje, dobar način kako unaprijediti ovo sve u Bosni i Hercegovini. Nažalost, i premijer entiteta i savjet ministara upao u tu kolotečnu koja se zove borba protiv COVID-a. To su postali naši ključni prioriteti, a neke stvari koje smo prije svega mogli riješiti u oblasti ekonomije su postavljeni sa strane dok ne završimo ovo, kako bih rekao, s jedne strane spašavanje zdravlja, sa druge strane spašavanje privrede od ovih svih mjera koje su, nažalost, bile neke vrlo, vrlo nepopularne. Između ostalog, i o to ćemo govoriti nakon reklamnih poruka. Predsjedavajući ministarskog vijeća Zoran Tegeltija je vaš i naš gost. Gospodine Tegeltija, kažete, ne znam, evo zadnje zaduženje 700 miliona eura, zadužila se država i sve što je došlo, otišlo je na entitete i Brčko distrikt, ništa kod vas. Da.
To je običajan sistem. Ali sve ovo što ste vi rekli, koliko ovakva država ima potrebu da uopće ima savjet ministara? Ako, ne znam, neke su agencije kod vas, ministarstvo vanjskih poslova je pri predsjedništvu, odbrana je pri predsjedništvu. Naravno, ja sam rekao da se pridržavam Ustava. Bosna i Hercegovina ustavno jasno definisano mjesto i uloga savjeta ministara. Savjet ministara ima apsolutno svoje nadležnosti u pojedinim oblastima, kako bih rekao, veoma značajne poput ministarstva inostranih poslova, znači spoljni poslovi, spoljna trgovina, to je slično. To su neki poslovi koji su bili od samog starta definisani kao osnovne funkcije Bosne i Hercegovine. Sjećate se, naravno, i prvih zakona, takozvanih zakona za brzi početak, pa savjeta ministara sa kopredsjedavajućim, sa mali broj... Sa tri člana, ja. Da, sa mali broj ministara, sa kopredsjedavajućim savjeta ministara. Posle su toga izvođenja neke nadležnosti od pojedinih ministarstva i to je slično. Sigurno je da savjet ministara je u ovakvom ustavnom uređenju Bosne i Hercegovine neophodan, da je on potreban, ali je neophodno da svi razumiju ustavnu poziciju savjeta ministara koje ima i da je zadatak svih onih u Bosni i Hercegovini da sarađuju, a ne da o savjetu ministara negdje govore samo ako imaju problem ili recimo u nekom entitetu koji ne mogu da riješe, pa onda kažu da to trebala, uslovno rečeno, trebala da riješi država koja ima tek neku izvedenu nadležnost kada je u pitanju ta oblast. Vi insistirate na većoj saradnji sa premijerima entiteta, pretpostavljanih od načelnika Brčkog, je li? Zašto se to ne odvija željenim tempom, željenim planom, ono što bi trebalo da bude neka saradnja, osim, zanemarite COVID, o njemu ćemo kasnije? Pa mislim da, kako bih nazvao taj neki period u nekih 6-7 posljednjih godina, mislim da postoji jako dobra saradnja između entiteta, između premijera entiteta. U tom periodu ja sam bio u vladi Republike Srpske. Apsolutno znam kako to izgledalo, kako su premijeri, premijer Novalić, kako je premijer Cvijanović u tom trenutku, nekoliko vrlo teških pitanja koji su vukli godinama dogovorom riješili i to više niko ne postavlja kao otvoreno pitanje. I ta saradnja naravno nastavila se i u ovom periodu u kome su premijeri Višković i ponovo Fadil Novalić. I mislim da ta komunikacija između njih postoji i da je to dobro. Ono što mi nismo imali u prethodnom periodu jeste nismo imali saradnju i sa savjetom ministara prethodnim, gdje ministri su iz Republike Srpske smatrali da nemaju nikakvu obavezu da komuniciraju sa vladom. Sjeća se, naravno, gledalci nastupa pojedinih ministara u Narodnoj skupštini Republike Srpske. I na taj način je bilo jako duboka podjela između savjeta ministara i vlada entiteta. Danas je ta situacija apsolutno drugačija. Danas postoje veliki stepen povjerenja. Hoćete ovdje se zaustaviti da mi pojasnite šta je obaveza ministara iz Republike Srpske prema Republici Srpskoj ili iz Federacije prema Federaciji? Pa obaveza svih nas je da poštujemo ustavno uređenje. Kada poštujemo ustavno uređenje i nadležnost između pojedinih nivoa vlasti, onda nikakvih nema problema. Ali ako dođete u situaciju da vam neko pokuša nametati neko rešenje koje nije u skladu sa Ustavom, onda mi dolazimo u situaciju da moramo jedni drugi da preglasavamo, da blokiramo pojedine predmete i to mi slično. Danas u ovom savjetu ministara nemam česti situacije, nema pojedinaca koji su spremni da insistiraju na nekim svojim pojedinačnim rešenjima. Danas to mnogo više dobijamo iz parlamenta. Danas se dobijate kroz razne parlamente, kroz različite inicijative. Ono što se nije riješilo u prethodnom periodu, kada su ti isti ljudi bili izvršna vlast, kada su to bili u savjetu ministara i sa jednog naroda i drugog i trećeg, oni sada to pokušavaju kroz parlamentarne neke procedure, kroz inicijative koje su mnoge u suprotnosti sa uređenjem Bosne i Hercegovine nametnu kao teme savjetu ministara. Na njihovu žalost, to ne može da prođe. I ako izuzmemo sporadične ispade ili neke situacije, mislim da u savjetu ministara u ovom trenutku jako dobro razumijemo ustavne nadležnosti pojedinih nivova vlasti. Dobro, ali u tom savjetu ministara niste mi pojasnili zbog čega je ovaj savjet ministara
parlamentu predložio najmanje zakona od, čini mi se, postanka savjeta ministara? Zakonodavna aktivnost će se tek pokrenuti u savjetu ministara sa stanovišta da smo u parlamentu predlažemo one zakone za koje imamo saglasnost. Uh-huh. Najlakše je danas u savjet ministara staviti na dnevni red zakonska rješenja oko koje ne postoji ni minimum saglasnosti. Uh-huh. I to možete da izglasate 2-1. Uh-huh. Znači, vi to, da bi uputili zakon u proceduru, onda je potrebno da dobijete prostu većinu. Ne morate imati opšte apsolutnu podršku, ni entitetsku, ni recimo bilo kog od naroda. Recimo, protiv nas, protiv resmora, stava ministar iz Republike Srpske i mene kao predsjedavajućeg, uvijek se može uputiti zakon u proceduru. Isto tako možemo i mi uputiti zakonsku proceduru ako dobijemo podršku sa neke druge strane. Ali to nije dobro i to nisu apsolutne dobre poruke. Mi smo do sada u proceduru mimo saglasnosti svih uputili samo budžet za 2020. godinu, jer sam tada ja insistirao na tome da je budžet rađen u trenutku prije pojave pandemije i da se treba promijeniti budžet u skladu sa tim što se dešava u tom trenutku. I ono što je bilo dobro da sam ja, odnosno mi iz Republike Srpske, dobili podršku iz predsjedništva jednoglasno i taj budžet vraćen naravno u samu proceduru redovnu i dobili smo saglasnost svih oko tog budžeta. Tako i oko ovih zakonskih rješenja. Mi danas puštamo zakonsku proceduru ona zakonska rješenja za koje znamo da može dobiti podršku u parlamentu. U ovom trenutku se suštinski vode spor oko tri ključna zakona koja, da kažemo, predstavljaju neki od uslova za dobijanje kandidatskog statusa. To je zakon o VSTS-u, to je zakon o sprečavanju sukoba interesa i zakon o javnim nabavkama. Mm-hmm. Recimo, ja se nadam da ćemo u sljedećoj sjednici imamo na dnevnom redu ponovo zakon o javnim nabavkama, da ćemo ga usaglasiti, da ćemo ga pustiti u proceduru. Mm-hmm. A ovaj, za posljednjoj sjednici protiv dijelova zakona su bili ministri iz reda srpskog i hrvatskog naroda i on nije mogao dobiti prostu većinu. Mm-hmm. Ja se nadam da ćemo oko toga dobiti. Vrlo smo blizu konsenzusa oko zakona o sprečavanju sukoba interesa. Dok oko zakona oko VSTS-a postoji duboko neslaganje nas iz Republike Srpske i nekih drugih političkih subjekata, vidjet ćemo kako će on doživjeti sudbinu. Ali to su sve zakone koje ćete predložiti, koje traži Europa, jer bez toga Bosna i Hercegovina ne može na evropski put. A to su naši zakoni. Zakon, recimo, javni nabavka nam apsolutno treba i mi sve znamo. A to je zakon koji se negdje još u 2017. godini usaglašen i nikad nije dobio svjetlo zeleno. Od 2017. danas nije dobio zeleno svjetlo u savjetu ministara. Ima mnogo još zakona koji se tiču izmjena i dopuna zakona i o bezbjednosti saobraćaja i tome slično, koji će ići svojim tokom, ali nije ključna aktivnost savjeta ministara. Nisu izmjene i dopune različitih zakonskih rješenja. Mislim da je najvažnije da se brinemo i da rešavamo životne probleme građana koji često nisu vezani za pojedina zakonska rješenja. E sad, ono što vas je snašlo kada ste imenovani kao predsjedavajućeg ministarskog vijeća, to je ova pandemija COVID. Bivši predsjedavajući ministarskog vijeća je prije nekoliko dana izjavio da vakcine za COVID nabavlja država. Gospodine Tegeltija, ko nabavlja vakcine za građane Bosne i Hercegovine, obzirom da smo mi dobili oko 2000 vakcina koje je osigurala vlada Republike Srpske i samo je cijepljenje počelo u Banja Luci? Vakcine, ono što je govorio gospodin Zvizić, definitivno nije tačno. Ono što je bilo dobro da se na taj način danas vakcine prodaju u svijetu i da i na taj način možete da dobijete, jeste da to regulišete međudržavnim sporazumom sa zemljama koji su proizvođači tih vakcina i da to na taj način završite, napravite, kako kaže se to, ratifikaciju sporazuma, pa kao recimo eto, sa međunarodnim finansijskim institucijama. Nažalost, to tako nije u svijetu. Vakcine proizvode multinacionalne kompanije koje su mnogo jače od većine država u svijetu. Vakcine proizvode se kroz raznim principima, kroz javno-privatno partnerstvo pojedinih država i tih multinacionalnih kompanija.
Tako da je Bosna i Hercegovina se opredijela za, kad govorim Bosna i Hercegovina, da hoću da kažem svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini su nabavili za taj globalni sistem nabavke vakcine, jer smatramo da to za zemlju veličine Bosne i Hercegovine je najbolji i najefikasniji način nabavke vakcine. I od prvog trenutka svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini su znali kako se nabavlja, koliko košta vakcina, kada se očekuje takva vakcina, ko će da plati vakcinu, ko će da plati troškove skladištenja, prevoza i tome slično. I mi smo to vrlo jasno. Sačekajte, gospodine. Ovo što ste vi nabrali, pojasnite vi to meni sve. Ko nabavlja, kad nabavlja, koliko plaća, gdje se plaća, šta se plaća? Vakcinu, imate dva sistema koje je Boksa, u stvari tri sistema nabavke vakcinu u Bosni i Hercegovini. To je takozvani globalni sistem COVAX-a, u kojem je 186 zemalja. Imamo sistem nabavke vakcina preko Evropske unije. Koji skoro da ne ide. Ići će. Znači, ja razumijem to, ja imam puno povjerenje u saradnju sa Evropskom unijom. I koliko god ponekad na početku to djeluje sporo, teško, komplikovano, mislim da će to biti uspješan sistem. Znači COVAX preko Evropske unije i direktne nabavke za kojim su insistirali entiteti da se napravi sporazum o da sam uđen. Znači ne možete vi nazvati Kinu, tražiti vakcine za Bosnu i Hercegovinu i tako? Ne. I to nije vaša obaveza? Sa Kinom moramo da znamo. Kine, nakon zahtjeva premijera entiteta, mi smo obavili konsultacije i sa Kinezima i sa Rusima. Sad se počeo tražiti alternativni način. Jasno mi je poslata poruka. Izbor za vakcine, prodaj vakcina izvan Rusije su zadužene ta institucija. Izvolite, kontaktirajte to pojedinačno. Za kineske ambasade, kineske ambasade reče, ovo vam je kompanija koja je ovlaštena da može da proda vakcine na tržištu Bosne i Hercegovine. Evo, izvolite kontakt, javite, uspostavite. Mi smo naravno imali zahtjeve entiteta u količinu svake tih vakcina. Entitetska ministarstva zdravlja su preuzela obavezu. Jedini mogu da, jer oni ti plaćaju te vakcine i oni direktne kontakte vrše. I imamo dogovor sa Pfizerom gdje ćemo dobiti do kraja marta podatak koliko ćemo dobiti vakcina iz direktnog sporazuma. Što se tiče COVAX-a, u COVAX-u sistem je taj da vakcine plaćaju entiteti. U 1.230.000, jasno je rečeno koliko je to Republike Srpskoj, 400.800 za federaciju i 32.000 za Brčko distrikt. I tačno je rečeno, vakcina jedna košta toliko dolara, svako je zadužen, AMAS da uplatimo taj iznos, entiteti su platili svoj iznos, Brčko distrikt uplatili. Kada nije bila garancija, onda smo taj celokupni iznos ponovno sa entiteti platili, mi smo završili. Savjet ministara je dobio obavezu da obezbedi troškove transporta, skladištenja, plaćanje troškova špeditera i tako dalje. Mi smo taj celokupni novac obezbijedili i nalazili se na računima u trenutku kada to stignu projekcije. Prema tome, Evropska unija je sa Evropskom unijom na dogovor 900.000 vakcina, Evropska unija je odluka Evropske unije da to istrestava IPA 3, koja su sredstva inače namijenjena Bosni i Hercegovini, da se ta sredstva preusmire za vakcinu. I uz tu vakcinu ide i sav onaj materijal koji je potreban za vakcinsanje. Naše su ponovo obaveze skladištenje, transport, hladni lanac i tome slično. Naravno, najveći problem je to kašnjenje, odnosno, iako smo govorili uvijek o prvom kvartalu, situacija da se nekim zemljama počela da se to dešava ranije i mi smo zaista pod javnost se nalazili pod velikim pritiskom zašto prve vakcine nisu stigla. Evo, prve vakcine u Bosnu i Hercegovinu stigle su po sistemu direktne kupovine vlade Republike Srpske, odnosno Instituta za javno zdravstvo od ruskog dobavljača. Malo mi je čudno, ako već govorite o vakcinama i svemu tome da vijeće ministara treba, ne znam, transport. Pa to su zajednički troškovi. To je ono što će se pojaviti u Bosni i Hercegovini. Morate to prihvatiti na aerodrom ili će doći nekom drugom vrstom transporta. To je ono što zajednički Bosni i Hercegovina treba da riješi. To je naravno i bio naš dogovor u Bosni i Hercegovini između entiteta da dio tog troška preuzeli smo mi prvi. Naravno, taj će iznos u prve narudžbe procijeniti da će to koštati 2 miliona. I naravno računamo i da će, kako budu kontinuirano dolazile pošiljke, da će se taj dio sredstava povećati. S tim što smo za sistem
takozvanog hladnog lanca, pojavili se UNICEF i još neki drugi koji su ponudili donatorsku pomoć kroz te frižidere i tako dalje. Mi se činimo da ćemo toga sada, kad se završi ova vakcinacija, imati malo i više nego što će u budućnosti vjerojatno biti potrebno, ali samo poruka da smo spremni prihvatiti te vakcine. Ali malo prije smo komentarisali prije emisije, pomalo je nejasno i vama i meni da se, ne znam, evo Srbija koja je u vrhu oni koji se cijepe u Europi i svijetu, poslije ne znam Amerike, Velike Britanije, Izraela, da ih ne nabrajem sve, malo je interesantno, cijepili su toliko ljudi, a imaju zaraženi dnevno 2000. Imali uopće svrhe, mada to nije ni vaše ni moje, se cijepiti ako se ljudi cijepe, a zaraženi i oni koji umiru su negdje na nivou od, ne znam, od kada, od avgusta prošle godine? Pa zaista, to nije zaista oblast koju ja mogu sa sigurnošću da dam. To prepuštate struci, jel? Ali naravno, ali ja mogu da kažem da sam zadovoljan ovo kako se odvija u Bosni i Hercegovini. Svi stavove koje su izašli iz stručne javnosti međunarodne kažu da je Bosna i Hercegovina dobro reagovala na pojavu COVID-a i u zdravstvenom smislu. Ali nije dobro reagovala na nabavku vakcine. Ne govorimo o COVAX-u, ne govorimo o vakcine. Znači, i zato govorimo o ovoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Da dobro reagovala na zdravstvenom smislu, da su dobro vlade entiteta reagovala kada je pitanje ekonomski dio. Tako da su svi ti parametri i oko broja oboljelih i oko stanja ekonomije spada u bolje pokazatelje, iako su naravno i kod nas negativni. I ono što je meni zaista ohrabrujuće je da su naši zdravstveni radnici postavili te uslove, odnosno kriterijume za zdravstvenu zaštitu i nisu ih često mijenjali, da se ljudi jednostavno naviknuli na to i počeli da primjenjuju, dok praktično u nekim zemljama, zaista u zapadne Evrope, ispadate, malte ne svaki mjesec dana, mijenjate 100% načine borbe protiv COVID-a. Ono što je činjenica da nam trebaju vakcine. Moramo ih obezbijediti vakcine. Ali broj boljelih u Bosni i Hercegovini, iako još uvijek nemamo vakcine, je značajno manji od u nekim drugim zemljama, da je nivo uslovi pod kojima radi naša privreda su mnogo liberalniji od većine nekih drugih zemalja i da su uslovi pod kojima živimo svi mi u Bosni i Hercegovini sa stanovišta posebno našeg posla u slobodnom nekim aktivnostima mnogo liberalniji i prihvatljiviji nego u okruženju. Tako čini se da koliko god cijeli svijet radi oko COVAX-a, čini se da bi najbolje bila na formulaciji sa početka ovog razgovora da o COVID-u znamo jednako danas kao što smo znali početkom marta. Uzmem pojam marta zato što negdje se tad prvi put pojavio u Bosni i Hercegovini. Vi ste ekonomista. Može li ovu državu, može li Bosnu i Hercegovinu ekonomski COVID uništiti? Ne može. Ne može. Ekonomski Bosnu i Hercegovinu, kako bih rekao, ljudi u Bosni i Hercegovini, ljudi koji se bave biznisom, su mnogo nevolja kroz svoje glave prebacili, kako bih rekao, da bi dozvolili da tim COVID uništi. COVID može ugroziti na neki način javni sektor sa stanovišta javne financije, da će vjerojatno doći do povećanja javnog duga i tome je slično. Ali to su sve stvari koje društvo, kada se riješi problema zdravstvenog, koje će društvo kroz svoje procese, programe sanirati. Ali mislim da ekonomiju Bosne i Hercegovine ne može da to uništi. Naša ekonomija je mala ekonomija s obzirom na veličinu svoju. Otvorena, apsolutno, ekonomija. Male ekonomije i moraju biti otvorene. I ona je stalno izložena tim promjenama naglim na domaćem i na stranom tržištu. I te reakcije su često jako nepovoljne. I mi u velikoj mjeri zavisimo od naših najznačajnijih spoljnotrgovinskih partnera, a naši najznačajniji spoljnotrgovinski partneri su Evropska unija i naravno naši susjedi, najznačajniji naši spoljnotrgovinski partneri. Ja sam siguran da pad BDP-a u Bosni i Hercegovini nije tako veliki kako se u samom početku očekivalo, da struktura našeg BDP-a jeste specifična, odnosno i neke druge zemlje. Nemamo ni jednu granu koja
od koje u toliko velikoj mjeri zavisi BDP, recimo turizam kao u nekim drugim zemljama, koji je doživio toliki šok. Kao što je Hrvatska. A recimo Hrvatska, Crna Gora i još neke druge zemlje koje su izložene turizmu. Ali mislim da će naša privreda imati problema u 2021. godini, iako će taj proces oslobađanja biti bolji. Moramo znati da su mnoge kompanije, da bi zadržali broj zaposlenih, da bi zadržali svoju privrednu aktivnost, su ušli u proces reprogramiranja svojih kreditnih obaveza, da su išli u novo zaduživanje za repromaterijal i tome slično, uz garancije vlada, što im je naravno obezbijedilo dodatni kapital da funkcionišu, ali svi mi znamo, sve što reprogramirate, doći će jednu trenutku da to platite, ali naravno sa povećanom privrednom aktivnosti naše kompanije će biti u stanju. Siguran sam da to se završim ovu priču o COVID-u. Vi ste prebolovali COVID. Hoćete li se vi vakcinisati i kojom vakcinom ćete se vakcinisati kad dođete na red? Nemojte preko reda, molim vas. Pa nema namjeru da se još vakcinišem, jer procjena je da oni koji su prebolili COVID još uvijek, pogotovo ne u trenutku kada nema i kada je sasvim sigurno da u Bosni i Hercegovini postoji mnogo ljudi koji su spadaju u takozvane prioritetne grupe i ja ću sačekati da dobijem tu vakcinu. Nema preferenciju ni prema jednoj od tih vakcina, jer sve se preferencije u suštini sada pravi sa porijeklom iz koje zemlje dolazite, da li iz ove ili one zemlje. Onog trenutka kad budem trebao da dobijem vakcinu, konsultovat ću sa svojim prijateljima iz zdravstvenog sektora i primit ću onu vakcinu koju mi oni preporuče. Pogotovo vidu moje godine, moje zdravstveno stanje i koji mnogo bolje mene znaju nego što i sam sebe znam. Migrantska kriza. Je li migrantska kriza nešto što vijeće ministara treba, mora raditi na tome i riješiti to? Migrantska kriza se u Bosni i Hercegovini ne može riješiti migrantsku krizu sama. To je ono prva stvar, prva rečenica koju sam ja rekao kada sam dobio mandat od predsjedništva. I svaki pokušaj da će Bosna i Hercegovina riješiti migrantsku krizu koja se počinje, znate već gdje, a treba da završi, gdje. I mi se nalazimo tako blizu tog prostora gdje ta migrantska kriza treba da se završi. Jasno je da Bosna i Hercegovina nema kapaciteta da riješi sama tu migrantsku krizu. Također, Bosna i Hercegovina, ja hoću to da kažem, zahvaljujući onima koji koliko toliko upravljaju ovom migrantskom krizom, nosi prevelik teret migrantske krize, prevelik teret sa stanovišta broja stanovnika, sa stanovišta svoje veličine, svoje teritorije, da u jednom trenutku imate toliko migranata na teritoriji Bosne i Hercegovine. I svaki put, naravno, vidite gdje se dešava problem. Dešava se problem na kraju godine, kada je kretanje migranata ograničeno, kada oni ne mogu da nađe prostore da napuste Bosnu i Hercegovinu. Njihov je cilj ključni da napuste Bosnu i Hercegovinu. Ali mislim da smo za završetkom ovoga kampa Lipa, jedan koji bi trebao da se još gradi, mislim da tih objekata će biti dovoljno u tim kritičnim periodima godine kada se nalaze migranti. Ono što Bosna i Hercegovina mora da više radi jeste da na tom bezbjedonosnom pitanju, kada su u pitanju migranti, jer sve češće se dešava situacija da migranti iz različitih grupacija i pojedinih zemalja dolaze da prave incidente između sebe, da počne da prave incidente sa građanima Bosne i Hercegovine. Ali to je u nadležnosti onih policijskih agencija tamo gdje se nalaze ti kampovi. Odnosno, oni su dužni da prvo uklone te ljude sa ulica. Nemoguće, ali vidjeli ste da ne govorim u sredini da ljudi otvaraju kafiće, pa drže ugostiteljske objekte, migranti. Znamo ko je za sve to nadležan. I naravno da svi oni koji su na bilo koji način bezbjedonosno rizični, da oni moraju biti udaljeni iz Bosne i Hercegovine. Mi danas smo potpisali dva sporazuma o readmisiji. Ja se nadam da će to biti procedura završena ratifikacije sporazuma u jednoj i u drugoj zemlji i da će se stvoriti uslovi da se vrši njihova deportacija iz Bosne i Hercegovine, pogotovo onih koji nemaju ništa zajedničko, nikakvog razloga da budu u Bosni i Hercegovini. Govorimo o ratu zahvaćenim područjima, kriznim područjima, a nama su najbrojniji migranti, znate, iz zemlje koja je nuklearna sila. Problem migranata je bezbjedonosni problem za koji vi kažete da je na entitetima,
Ali kako se vi nosite s tim što bošnjački političari u Sarajevu kažu da samo Bošnjaci nose teret tih migranata? A sami ste rekli da je problem i granice, a granična policija je u vašoj nadležnosti i oni traže koliko 1200 ljudi da se zaposli da bi mogli kontrolisati tu migrantsku krizu. Ma ne postoji da se migrantska kriza može kontrolisati granicama i da svijet odlučuje tako kontroliše granicama, ti migranti ne bi stigli do granice Bosne i Hercegovine. Oni prođu granice. Ja se s vama slažem. Mnoge veće granice. Ali nemojte mi preskočiti ovo što mi imamo malo graničara. Nesporno je to. Niti broj graničara mi smo donijeli i odobrili zapošljavanje novih graničara. Uh-huh. Oni su trenutno u fazi odabira tih ljudi koji će tamo raditi. Nemo, zaista mi da objasni neko kako je moguće, kako ti ljudi dođu iz tih zemalja, uđu u Evropsku uniju. Kako je Evropska unija nije zaštitila svoje granice, istočne granice, već ti ljudi ulaze. To je jedan proces koji, kada bi policajac do policajca stajao na granici, vidjeli ste oni na početku... Iz Grčke snimke, da. Kada na silu ulaze pomognuti i tome slično. To je proces... To je proces koji je nemoguće zaustaviti sa zapošljavanjem graničnih policajaca. Tim proces smo upravo i drugi. I Bosna i Hercegovina nosi prevelik teret. Ja mislim da Bosna i Hercegovina mora pokazati minimum tolerancije prema tim ljudima, pogotovo onim ljudima koji su zaista u stanju potrebe da moraju da napuste svoju teritoriju. Ali vas podsjećam da su među tri zemlje koje su najbrojnije ljudi iz tri zemlje, nijedno ne dešava se rat decenijama da bi imali za neko opravdanje. S druge strane, imate Evropu koja je praktično pustila istočne granice da migranti nesmetano ulaze, a onda između Bosne i Hercegovine i Hrvatske praktično pravi živi zid. I onda sad dolazimo u situaciju incidentni odnos sa graničnih policajaca Hrvatske sa migrantima i tome slično. Nemoguće je da pustite nesmetano da se to kreće do Bosne i Hercegovine, a onda postavite zid na granici Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj. I naravno, svima nama jasno da oni to ne mogu također zaustaviti koliko god napora tamo postavljaju na toj granici. Oni koji su kreirali ovo, koji su omogućili da ovako nesmetano kretanje, da se kretu ljudi bez dokumenata, bez bilo čega, koji su omogućili transfer novca tim ljudima, to mi je slično, ovu priču moraju zatvoriti i jednostavno da Evropa odluči koliko ona želi tih ljudi da ima kod sebe, a ne da mi budemo, kako bi rekao, kolateralna šteta odabira koji će ući u Evropsku uniju, koji neće. Uvijek sam ja tvrdio da ste vi iskusan političar. Vi vješto izbjegavate neke odgovore. Kao što Nikad ja ne izbjegam odgovore. Ne, ali oni isti mi odgovorili za komentar da, recimo, Republika Srpska ne učestvuje u rješavanju migrantske krize i da je to samo na jednom narodu, na Bošnjacima. Ne, teret krize što se tiče ekonomske ili bilo toga ne snosi ni jedan narod. To da razumijem. Da, ekonomski snosi i država, velikim dijelom stroše ovo međunarodne institucije koje to finansiraju. Vi znate kako se, kada se pojavila kriza migrantska, kako su bile poruke i od ministra tadašnjeg bezbjednosti i od bošnjačkih lidera u tom trenutku. To je bilo pitanje samo humanitarno, pitanje odnosa prema tim ljudima. Jednostavno treba i prihvatiti bez bilo kakve provjere, bez bilo čega. To je humanitarno pitanje. Nema nigdje priče o bezbjednostnom pitanju, zaštiti granica i tome slično. Sve se svelo u tom trenutku. Sa druge strane, imali ste strašan otpor iz Republike Srpske, gdje je rečeno, ne, to nisu dobro došli, to nisu ljudi koji dolaze iz ratnog područja. To, mi smo spremni da im omogućimo da idu tamo kuda su krenuli. Sjećate se reakcije i sa hrvatske strane, iz Hercegovine i onog incidenta na tunelu Ivan Sedlo, ili tako se zove, kada je došlo praktično do sukoba, kada je ministar bezbjednosti premještao neke migrante bez saglasnosti u svemu tome. E sada, kada se to pokazalo da je to ozbiljni problem, da je to bezbjednosni problem, oni koji su tvrdili svoje politike sa jedne strane Srbi i Hrvati, oni ne mijenjaju svoje stave oko migranata, a sa druge strane Bošnjaci naravno pokušavaju da promijene svoju politiku, ali isto se pokazalo
da u trenutku kada je, su to bilo prihvatljivo, danas niko, nigdje, nijednom teritoriju Bosne i Hercegovine, većinski bošnjački narod nije niko spreman da napravi novi kamp. Ja lično mislim da je trebalo imati manje kampova, kampove sa manje ljudi i pokušati ih rasporediti onako kako prije svega interes ovih ljudi koji su i jesu u samom procesu kretanja. A gospodine Tegeltija, ako imate na to pravo i ako želite uopće, vi ste za vrijeme ovog svog kratkog mandata realno radite sa dvojicom ljudi, koji su bili u Ministarstvu sigurnosti. Ono što je radio Fahrudin Radončić, da li je bolje ili ovo sad što radi gospodin Cikotić? Pa, ministar Radončić je radio kratko, u nekom vremenskom periodu. I onom periodu kada je ministar Radončić došao, njegove poruke oko migranata su bile za mene jako hrabrujuće i prihvatljive. I ja, slao je jasnu poruku da o tome ko se nalazi u svemu tome, da je to prevashodno bezbjednosno pitanje, da treba omogućiti da ljudi odu i tome slično. To je jedno. Onda se desio COVID i u tom trenutku nismo imali zamjenika ministra bezbjednosti. Ministar Radončić je odigrao važnu ulogu u tom periodu jer je on tu preuzeo na sebe. I u trenutku sa pojavom COVID-a ta situacija oko migranata se malo umirila, stala je, zaostala je i nije, kako bih rekao, i kretanje je bilo smanjeno u cijelom svijetu. Ali onda je gospodin Radović iz političkih razloga napustio tu svoju poziciju. I bilo bi dobro da smo vidjeli da li se to sve što je govorio gospodin Radović, koji je bio apsolutni zagovornik šatora, a ne čvrsti objekata, da li bi to uspio da realizuje kroz svoju priču. Ono što je činjenica da je ministar Cikotić, kada je došao, stiglo ga je suviše problema sa promjenjenom nekom politikom, sa pokušajem da parira i nastupima i izjavama gospodina Radončića. I moram priznati da u početku bilo malo i nesnalaženje. Promijene se cijela ekipa oko ministara i tome slično. Mislim da u ovom trenutku ministar Cikotić mnogo bolje radi kada je u pitanju migrantska kriza nego što to izgledalo na početku. Ostale su neke stvari da se riješe oko deportacije tih ljudi, potpisani sporazuma, razriješen je problem Kampa Lipa. Jeste li vi vidjeli taj sporazum, recimo s Pakistanom? Ne. Je li ga iko vidio? Pa taj sporazum, koliko ja znam, nalaze se u predsjedništvu procesu ratifikacije. Kako su vam odnosi u vijeću ministara, obzirom da se vlada, negdje to zovu vlada, to je vijeće ministara klasično, da se ono slaže, sastavlja, da vi ne birate ministre i tako dalje. A kako su odnosi? Pa odnosi u savjetu ministara su naravno uvijek drugačiji nego u vladama. Moramo da znamo. A jesu li odnosi kao što su u vodećim političkim strankama, ono što je, ne znam, pošto to pravi HDZ, SDA i SNSD, jesu li odnosi i u vijeću ministara kako su... DNS, DF, tako ima. Da, do ima i DF, da. Pa naši odnosi, kada su u pitanju rad savjeta ministara, su apsolutno profesionalni, ljudski, čisti i mi tu nema problema. E ono trenutka kada na dnevni red dođu političke teme, gdje elemente zadaju lideri političkih partija, onda imate poteškoće. U principu, kako bih vam to prenio u situaciju, tada moji kolege i ministri jednostavno kažu to je stav partije. Čekajte malo. Tako da, ja ne vjerujem vašim tim kolegama zato što jedna od vaših kolegica je lidera vaše partije uporedila sa Hitlerom. To su incidenti situacije. Pa nije rekla, znate, to misli moj predsjednik, nego ona to rekla. Ne, govorimo o temama, govorimo o ličnim stavama. Ministrica Turković je zaista imala nekoliko medijskih istupa koji su bili apsolutno pogrešni, koji su poslali vrlo pogrešne poruke, upetljavanje u stvari koje apsolutno ne dotiče u smislu to je moj privatni stav. Znate, vi možete imati svoj privatni stav o bilo čemu, ali vi ste tamo kao zamjenik predsjedavajućeg i onda to šalje neke sasvim druge slike. Govorimo o
temama kojim su stvar rada savjeta ministara. Iako je neko su vaš zadatak. Da, iako neko stvar oko tome zauzeo stav recimo oko strategije procesuiranja ratnih zločina, bilo je neke stvari i tako tih tema, jednostavno tada se ne može dalje usaglašavati, vraća se, kako bih rekao, u neku u dogovore sa političkim partijama. A kažete mi kako gledate na to da u barem agencije koje su pri vijeću ministara niste završili sva imenovanja, da postoje ljudi koji su vječni direktori koji ne možete smijeniti. A mi imamo... U biti ne možete nikog smijeniti. Jel? A mi možemo svakog smijeniti. Ali, možete li imenovati? Teorijski možemo ga smijeniti, a imenovati. Moramo znati da savjet ministara odlučuje po principu one odluke koje skonače savjeta ministara, koje su odluke, zaključci, pravilnici, sve ono što se donosi, do imenovanja, donose se većinom glasova s tim što mora biti najmanje jedan glas iz reda nekog naroda, znači zamjenika predsjedavajućeg. I to je jedini sistem u izvršnoj vlasti gdje u principu imate sistem najkažem veta, već nekog konsenzusa kod donošenja odluka. I zato su odluke u savjet ministara u principu najlakše blokiraju. Ali moramo da kažem da mi sem izbora direktora obavještajne bezbednosne agencije nemamo problema sa imenovanjem u drugim agencijama. Mi smo proveli konkurse. Kako vam čini se da postoje agencija? To su mi neki privatnici rekli za vrijednosne papire. A to su federalni. A to je federalno? Znači nije to do vas? Ne. Mi imamo, znači, mi u ovom trenutku su nekoliko konkursa u toku, neki su završeni i mi smo zaista u početku nekih 4 mjeseca potrošili dok smo usaglasili oko toga. Sada to ide nekim svojim tokom. Znači, postoje samo dvije stvari. To je direktor obavještajne bezbednosne agencije, a taj proces je blokiran jer je predloženi kandidat ušao u taj sudski proces koji je pokrenut po nekim stvarima. I imamo nesaglasnost kada je u pitanju direktor uprave za indirektno oporezivanje. Moramo znamo da direktor, mislim, već 7-8 mjeseci istekao mandat. Princip rada je takav da se donosi odluka, da dobijemo obaveštenje od te institucije da ističe mandat i da donesemo odluku da raspisujemo konkurs. Nažalost, bošnjačka strana ne želi da uopšte donose odluku da se raspiše konkurs, a to je sve pitanje ko bi trebao da bude budući direktor. Tako da imamo praktično dva imena. Ko će biti budući direktor? Da li to po nekom rasporedu pripada sada Srbima ili bošnjaci žele svog kandidata u agenciji? Pa svi žele neke svog kandidata. Svi žele. Možete naravno čuti često... Onda je ovako Čović najbolje. Njegov je kandidat tamo i... Pa dobro, gospodin Čović je nekoliko puta izjavio da kako to kaže to hrvatsko mjesto i ostaće. Ja lično mislim da nakon dva mandata koje su imali Bošnjaci i dva mandata koje su imali za sebe Hrvati, da je red i odnosno da bi bilo uobičajeno... Ako u državi ima reda, nema reda. Da na to mjesto dođe predstavnik srpskog naroda. To je suviše važna institucija i da je dobro da u tom sistemu postoji odgovarajuća rotacija. Ostaje da se u toga vidimo da li ćemo do toga uspjeti doći, ali najgora je varijanta u tome da imamo direktora koji je u nekom nečistom mandatu. Ajde, tako ne upotrebi neku drugu grublju riječ, jer nemam ja ništa protiv. Važno je da se raspiše konkurs, pa neka bude dogovor, pa da se bude izabran bilo ko, ali da ima čist mandat i zbog sebe, i zbog saradnika, i zbog zaposlenika. Kada vama istekne mandat, može li se dogoditi da i vi jedno, dvije godine budete, jer ne znam? Ne vjerujem i ne želim. Pa dobro, to je gospodin Zvizic rekao da i ona želi, pa i bio. Možda želi partija. Pa ne želi, ne vjerujem. SNSD nije nikada bio taj koji je blokirao procese izbora, bilo kad. Vi znate da mi od 2006. godine svaki proces, izborni ciklus, bez obzira koliki je rezultat, odmah prije nove godine bude izabrana vlada Republike Srpske, parlament počne da radi, usvoji se ključni dokument od budžeta i tome slično. I nikada nije bilo u tom procesu. Mi smo bili spremni da formiram ovaj savjet ministara poslije toga. Da li će neko drugi blokirati sve te procese, ne znam, ali mislim da je vrlo važno da se poslije izbora formira vlast na svim nivoima, jer
šaljete poruku građana, zašto će nam izbori, recimo, vidite sad u federaciji, više od dvije godine nemate novu vladu. Niko i ne razmišlja da zabere novu vladu. Navikne se narod. Imate komisiju za hartije od vrijednosti, o kojoj ste vi danas govorili, koja ne može da donese odluke zato što je to blokirano, jer je blokiran proces izbora vlade. Mm-hmm. Ja ne želim, smatram da svaki četiri godine građani trebaju da imaju pravo da biraju, da pošalju poruke onima koji su obavljali svoju vlast u prethodnom periodu kakvi su bili, da potvrdi tu vlast ili da bira neku drugu. A ne da se raznim ustavnim ili nekim drugim, budem grub riječ, štosevima odugovlači formiranje vlasti kako se odugovlačilo formiranje izbora savjeta ministara. Gospodine Tegeltija, fino vas je slušati. Vi kao Paurin, ako djelujete umirujuće, nema sukoba, nema... Da vi ga vidite, nema problema, nema ništa. Da. Milina sluša o vijeću ministara. Savjet ministara radi svoj posao. Savjet ministara donose sve one odluke koje su potrebne. Savjet ministara bi mogao bolje i efikasnije raditi kada bi bilo veće političke saglasnosti u Bosni i Hercegovini. Zbog savjeta ministara u ovom trenutku ništa ne stoji. Znači, hoćete mi reći kada drugi počnu bolje da rade, i vi ćete biti primorani da bolje radimo? Ne, bolje da radimo, primorani da radimo. Već u Bosni i Hercegovini se previše bavimo izazivanjem nesporazuma, sanjanju svojih nekih želja, ponašajući se kao da je ono što mi želimo već u stvarnosti, umjesto da tražimo kompromis i dogovor. Naravno, kada to imate negdje na jednom nivou vlasti ili zakonodavnoj ili izvršnoj, da se to ne može da se ne prenese i na neke druge. Hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme za našu televiziju. Nadam se da vam je prijao ovaj razgovor. Jesmo ga rano ujutro snimali, ali vaše obveze su takve. Zadovoljstvo mi je bilo biti danas ovdje. Poštovani gledalci, bio ovo Zoran Tegeltija, predsjedavajući ministarskog vijeća. Budite uz nas, mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji. Hvala vam. Hvala, druže.